Dobrodošli u Infoblog, poštovani gledalci. Na samom početku izdvajamo najvažnije događaje. Timočki klub iz Knjaževca realizuje projekat pod nazivom Životna sredina, budućnost, izazovi održivog razvoja jugoistočne Srbije. Ove godine Dečija nedelja obeležava se pod sloganom Gradimo mostove između generacija za radost svakog deteta. Dečija nedelja trajaće od 2. do 6. oktobra. U Negotinu su završeni 52. Mokranjčevi dani. Na Zaječarskoj Kraljevici počela je Timočka Fairplay Liga. U istočnoj Srbiji u nedelju, nakon veoma hladnog jutra, tokom dana sunčano, temperatura 17 stepeni. U mesnoj zajednici Rečka završeni su radovi na asfaltiranju platoa ispred Doma kulture. Radove su obišli Vladimir Veličković, predsednik opštine Negotin, Merlina Selinić, pomoćnica predsednika i Dragan Mijucić, izvršni direktor javnokomunalnog preduzeća Padnjevo. Savet mesne zajednice Rečka je naveo da je asfaltiranje ovog platoa jedan od prioriteta u ovom trenutku i mi smo im izašli u susret i odobrili sredstva za njegovo asfaltiranje. Radi se o prostoru od oko 800 metara kvadratnih, a vrednost radova je oko 2 miliona dinara. Sredstva su obezbeđena iz budžeta lokalne samouprave. Nastavit ćemo i dalje sa radovima po mesnim zajednicama, naravno u dogovoru sa savetima i prema prioritetima koje zajedno dogovorimo, istakao je predsednik ovom prilikom. Ove godine Dečija nedelja obeležava se pod sloganom Gradimo mostove među generacijama za radost svakog deteta. Tako će u periodu od 2. do 6. oktobra u umetničke radionice koje pohađaju mališani u Dečijem centru u Zaječaru biti uključeni i njihovi roditelji, bake i deke. Zajedno će praviti skulpture od voća, slikati, svirati, pevati i igrati balet. U tom periodu bit će organizovana i akcija prikupljanja školskog pribora za učenike škole Jelena Majstorović. Učešće u akciji uzele su i osnovne škole Ljubica Radosavljević Nada i osnovna škola Đura Jakšić. Glumci Dečijeg centra u Zaječaru igraće mjuzikl Svet u boji duge koji je premijerno izveden na festivalu Art Zona za sve. Mališani će kao ulaznicu donositi školski pribor. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić sa saradnicima sprema žestoku bitku protiv najkrupnije kriminala i korupcije u zemlji. Kako se saznaje, nadležni organi ovih dana završavaju istrage velikih pljački i privatizacija u kojima su od 2000. do 2012. godine građani opljačkani za stotine miliona evra. Najverovatnije u narednih mesec dana, sasvim sigurno pre nove godine, kreće odlučna bitka protiv organizovanog kriminala i sistemske korupcije. Nadležni kažu da će ova akcija biti najbolji i najkonkretniji dokaz da niko nije jači od države i sistema, pa makar imao i milijarde na računima i svoje ljude u pravosuđu. U subotu 30. septembra u Negotinu je obeležena 73. godišnjica oslobođenja od fašizma i dan kada su nemačke okupacione snage napustile ovu teritoriju. Tim povodom u gradskom parku pred spomen bistom narodnih heroja položeni su venci i održan je kraći umetnički program, a ove svečanosti koju je organizovao Negotinski subnor prisustvovali su predstavnici vlasti lokalne samouprave kao i ataše Ruske ambasade u Beogradu Nikita Suhodolov. Kao dan oslobođenja Negotina od fašizma i nemačkog okupatora dugo godina obeležavao se 12. septembar, ali je posljednjim sagledavanjem istorijskih podataka o događajima koji su se odvijali tih dana 1944. godine na ovim prostorima utvrđeno da je do konačnog povlačenja nemačkih oružanih snaga došlo tek 30. septembra prelaskom Crvene armije preko Dunava i akcijama 9. brigade Narodnooslobodilačke vojske. Mi smo 12. septembar, neko je želeći verovatno da to istakne kao poseban događaj, uzeli tako što su jedinice 9. brigade Narodnooslobodilačke vojske došle do Negotine. Negotin je bio nebranjen, ušle u Negotin i po zadatku jedan deo brigade se uputio preko Radujevca u Rumuniju u susret sa Crvenom armijom, a drugi deo je krenuo preko Bukova gore ka Deli Jovanu, gde je 14. korpus Narodnooslobodilačke vojske Jugoslavije uspostavio liniju odbrane. Zadatak je bio da korpus naše vojske i Crvena armija sabiju okupatora u sendvič i da ne može da se izvuče. U tome je suština. Dakle, 12. septembar nije greh, ali nije pravi datum oslobođenja. Od 30. septembra, nakon ulaska jedinica Crvene armije i Narodnooslobodilačke vojske kroz grad,
ni jedan okupatorski vojnik više u gradu nije postojao. Obeležavanje 30. septembra dana oslobođenja Negotina organizovalo je u subotu pred spomen bistama narodnih heroja Drugog svjetskog rata Negotinsko udruženje boraca. Tim povodom vence na ova obeležija položile su delegacije Negotinske lokalne samouprave, koju je predvodio doktor medicine Ljubisav Božilović, predsjednik Skupštine opštine Negotin, subnora Negotin rezervnih vojnih starešina, kao i specijalni izaslanik Ruske ambasade u Beogradu, ataše Nikita Suhodolov. Crvenoarmijci su sigrali veliku ulogu u tome. I po celoj Srbiji ima dosta groblja crvenoarmijaca i mi visoko cenimo da ove groblje su u dobrom stanju, da vi poštujete i naše žrtve, to je sad veoma važno. Uzimajući obzir da u drugim zemljama ponekad spomenice samo se oskvrnjavaju. Mi uvijek treba da pamtimo te žrtve, zato što oslobođenje od fašizma je najvažniji događaj u istoriji Rusije, ja mislim, i u istoriji 20. veka. I mi smo mnogo zahvalni Srbima zbog toga što delimo isti pogled na ta dešavanja. U prigodnom govoru pred okupljenim građanima i učenicima na obeležavanju ovog historijskog datuma, Dragoljub Filipović, predsjednik Negotinskog subnora, istakao je značaj obeležavanja važnih historijskih datuma i stalnog podsjećanja na žrtve u borbi protiv fašizma, naročito danas kada često dolazi do neistinitog prekrajanja historijskih činjenica. Mi imamo u ovom trenutku podršku lokalne samouprave, bezrezervnu podršku. I sami vidite, lokalna samouprava je sa nama na polaganju venaca. Lokalna samouprava ne stidi se više od obeležavanja ovih datuma, što znači, a i na celoj teritoriji Srbije je već drugačija klima. Ono što smo zadužili, to smo mi, ne možemo to da sad pogazimo. Poštujemo sve, i NOB, i Prvi svjetski rat, i srpske ratove sa Turcima, jer tu je jedino i spas naš. Povodom obeležavanja 30. septembra, dana oslobođenja Negotina od fašizma, izveden je i kraći umetnički program u kome su učestvovala deca iz vrtića Pčelica, učenici nekih gradskih osnovnih škola, kao i umetničke škole Stevan Mokranjac u Negotinu. Timočki klub iz Knjaževca realizuje projekat pod nazivom Životna sredina budućnosti i izazovi održivog razvoja jugoistočne Srbije, čija je vrednost 40.000 evra. Životna sredina, budućnosti i izazovi održivog razvoja jugoistočne Srbije, naziv je projekta koji trenutno sprovodi Timočki klub Knjaževac iz ove opštine. Projekat, na kome se radi sa još 7 organizacija, obuhvata 4 okruga, odnosno 20 opština. Krenuli smo sa projektom još prošle godine, radimo na okruzima Braničevo, Pirot, Knjaževac, Zaječar i Bor. Sa nama rade još 6 partnerskih organizacija i evo projekat dolazi nekako kažemo u svom kraju. I do sada smo dosta aktivnosti u okviru projekta odradili, bili smo na raznim okruglim stolovima, teme koje su bile trenutno aktuelne. Radili smo jedno veoma zanimljivo istraživanje, a istraživanje pre svega vezano koliko se zakoni koji su do sada preuzeti, da kažemo transponovani iz raznih direktiva Evropske unije, a to je ono čuveno poglavlje 27, primenjuju na lokalnom nivou, jer svi će ti zakoni na kraju doći na lokalni nivo i probali smo da vidimo koliko je njihova primjena. Interesantno je da mi u Zavodu za zaštitu spomenika prirode i prirode imamo registrovana 42 različita, znači, entiteta prirodna koja su zaštićena, da li su to posebni parkovi, prirodni spomenici, nacionalni park je na ovom području, park prirode je na ovom području. Razgovarali smo sa ljudima na uličnim akcijama, koliko oni znaju šta je poglavlje 27. Nažalost, mnogi nisu upućeni, najčešće što čuju je ono što mediji prenesu, da će to biti jako skupo poglavlje, da je to jako obiman broj zakona, što i jeste tačno, to je 2/3 svih zakona koje mi moramo da uskladimo sa Evropskom unijom. Jeste tačno da je skupo to usklađivanje zakona, jer zahteva puno investicionih radova, ali s druge strane, ljudi treba da znaju da će to usklađivanje i ti investicioni radovi doneti i veliki broj radnih mesta, naravno doneće i finansijske neka sredstva, a za sve to trebamo da budemo pripremljeni i spremni. Zadnji, što je još, kažemo, ovak u toku, je rad u fokus grupama, to je s malim grupama, sa ljudima iz lokalnih zajednica. Pričali smo sa njima na temu
koliko znaju kako se upravlja otpadom, da li znaju šta je to horizontalno zakonodavstvo, to jest uključivanje javnosti, i pričali smo o zaštićenim prirodnim područjima. Različite smo grupe uključili. Cilj ovog projekta je pre svega bio da ojačamo organizacije civilnog društva da malo više znaju o pristupnom poglavlju 27 i procesu koji je Srbija sada ušla u pregovaranju oko pristupa Evropskoj uniji, kažem posebno poglavlje 27, i naravno da vidimo koliko su naše lokalne zajednice spremne da implementiraju ovo što će nas dočekati i što se sada dešava. Nakon anketiranja može se zaključiti da svest o zaštiti životnog okruženja još uvijek nije na zadovoljavajućem nivou. Ono što je meni bilo zanimljivo, to je da su uglavnom svi ljudi s kojima sam ja razgovarala, a to su bili ljudi različitog obrazovnog profila i različitih starosnih grupa, da svi znaju da Evropa ima visoke standarde što se zaštite životne sredine tiče, ali da nisu spremni da u našoj zemlji Srbiji učine ni malim prstom neki pokret da i mi dođemo do tih standarda, da i mi živimo bolje. Svi očekuju da sve probleme reši neko drugi. To je nešto što je mene prilično iznenadilo. Druga stvar koja me iznenadila, to je da odnos prema zaštiti životne sredine nema veze sa obrazovanjem. Očekivala sam da ljudi sa višim obrazovanjem imaju malo, ajde da kažem, bolji odnos prema zaštiti životne sredine. Međutim, moje iskustvo je takvo da čak ljudi sa nižim obrazovnim profilom, znači sa osnovnom školom i eventualno srednjom, imaju... aj kažem ono pod navodnicima, zdravije razmišljanje o zaštiti životne sredine. Osnovne teme naših razgovora su bile lokalnog nivoa, znači što se Knjazevca tiče, i ono što je meni također bilo zanimljivo, da svi traže oštriju kaznenu politiku, znači svi smatraju da neće biti nikakvih promjena kod nas ako se ne budu promenili zakoni. Praktično svi očekuju da vlasti, ma šta se podrazumevalo po tim vlasti, oštro kažnjavaju one koji se ne pridržavaju tih propisa. Vrednost spomenutog projekta, koji će trajati do 26. oktobra tekuće godine, je 40.000 evra. Posle 7 festivalskih dana u Negotinu su u petak uveče završeni ovogodišnji 52. Mokranjčevi dani. U posljednjem festivalskom programu nastupio je Simfonijski orkestar Radio Televizije Srbije, kojim je dirigovao maestro Bojan Suđić. 52. festival Mokranjčevi dani zatvorio je predsjednik opštine Negotin Vladimir Veličković, a prethodno je ocenu festivala iznela programski selektor dr. Sonja Marinković, dok su najzaslužnijim pojedincima, organizacijama i preduzećima koji su pomogli ovu manifestaciju dodeljene plakete i počasnice festivala. Simfonijski orkestar Radio Televizije Srbije ove godine obeležava jubilej 80 godina rada i tim povodom je tokom godina održao više različitih koncerata u Beogradu i nekim gradovima Srbije, a istim povodom nastupio i na zatvaranju ovogodišnjeg 52. festivala Mokranjčevi dani. Pred festivalskom publikom u Negotinu izvedena su dela Ludviga van Beethovena, Sergeja Prokofjeva kao i Aleksandra Obradovića, čime je obeležena njegova 90. godišnjica rođenja. U prvom delu programa koncerta za klavir i orkestar Ludviga van Beethovena nastupio i naš proslavljeni pijanista Aleksandar Serdar, dok je u drugom delu simfonijski orkestar, kojim je dirigovao maestro Bojan Suđić, izveo i fragmente iz baleta Romeo i Julija Sergeja Prokofjeva. Čitava 2017. godina prolazi u znaku našeg velikog jubileja, 80 godina od postojanja Simfonijskog orkestra Radio Televizije Srbije, i imali smo čitav niz veoma zapaženih koncerata, kako onih zahtevnih za odabranu publiku, tako i veoma popularnih, kao što je bio koncert na Tašmajdenu pred 15.000 ljudi, ili naravno koncert u Sava centru Karmine Burane, naravno uz naš hor. I to je bila prilika da vidimo koliko je klasika u Srbiji poželjna, posebno zbog činjenice da smo i na serije, u seriji gostovanja po Srbiji na čak 5 koncerata videli da postoji veliko, veliko interesovanje ljudi. Pod dirigentskim vodstvom Bojana Suđića pretposlednje festivalske večeri nastupio je i hor Radio Televizije Srbije, izvodivši u Sabornoj crkvi Svete Trojice duhovna dela Stevana Hristića, Marka Tajčevića kao i Stevana Mokranca, čime je obeleženi dan njegove smrti, 28. septembar 1914. godine. U Negotin dolazimo tradicionalno na Mokrančeve dane, koji su uz Bemus,
naš najznačajniji festival klasične muzike, umetničke muzike, ali naravno i on se transformiše kao i svi ostali festivali i kao uopšte festivali u svetu koji pokušavaju da dišu duhom vremena. Nama je jako važno da taj duh vremena prepoznajemo i kao ansambl i da upravo bivamo interesantni nekoj novoj publici. Poslednjeg dana muzičkih svečanosti u Negotinu održana su i još dva festivalska programa. Najpre su tokom prepodneva u holu Negotinskog doma kulture nastupili učenici i polaznici ovogodišnje škole solo pevanja koju vodi Negotinka Ivan Mrvoš, a u popodnevnom terminu održana je i promocija ovogodišnjeg dvobroja Negotinskog časopisa za književnost i umetnost Buktinja, koji su predstavili njen urednik Miljan Ristić i brojni autori iz Negotina i Zaječara. Inače, na samom zatvaranju ovogodišnjeg festivala, osvrnuvši se na njegov ovogodišnji program, selektorka Mokrančevih dana, muzikolog dr. Sonja Marinković, istakla je da je na festivalu učestvovalo preko 800 učesnika i izvedeno ukupno 34 muzička, književna i likovna programa, kao i to da je ove godine festival doneo i puno novina. Svoje utiske selektorka dr. Sonja Marinković iznela je i za našu televiziju. Za mene je posebno važno da je nastupilo 12 horova, a još važnije je da su 4 hora bila negotinska i to je jedno od najvećih otkrića festivala. Ja sam srećna da imam priliku da radim sa jednim sjajnim timom u umetničkoj komisiji festivala. Tu je dobra atmosfera, dopunjujemo se i sa radošću pripremamo opet nešto novo, nešto staro, dug tradiciji i naravno neke nove ideje. Festival mora da se osvežava, on mora da bude svake godine drugačiji, da nas sve zajedno vodi stazom Mokranjca, ali ipak u neku budućnost. Ovogodišnji 52. festival Mokrančevi dani zatvorio je predsjednik opštine Negotin Vladimir Veličković. Ponosan sam što Negotin prepoznaje po našem Mokranjcu i što je naš grad muzičko srce Srbije i mesto pravih vrednosti. Negotin je proteklih nedelju dana bio centar vrednih i izuzetnih kulturnih dešavanja u Srbiji. Ovogodišnje svetkovih dana Mokranjcu u čast je još jednom potvrdila da jedan mali grad na istoku Srbije uz podršku vas, prijatelja i poštovaca festivala, ostavlja trag u istoriji srpske muzike i umetnosti. Na samom kraju festivala dodeljene su i festivalske počasnice i zahvalnice preduzećima i ustanovama, prijateljima festivala koji su najviše pomogli ovogodišnju manifestaciju, kao i medijskim pokroviteljima, među kojima je bila i regionalna televizija Istok. Na sportskim terenima na Kraljevici počela je Fair Play Liga Timočke krajine, a prvog dana vikenda odigrane su i prve utakmice. Na sportskim terenima fudbalskog kluba Timok u Zaječaru, organizaciji Sportskog saveza grada Zaječara i uz podršku Deči sportske Fair Play asocijacije grada Zaječara, četvrtu godinu za redom organizovana je Fair Play Liga Timočke krajine. Na ovom takmičenju, koje pre svega ima popularizaciju sporta, i ove godine prijavljene su ekipe iz čitave Timočke krajine, među kojima su najbrojnije iz Zaječara. Učesnici su iz cele Timočke krajine, znači Zaječar, Knjaževac, Negotin, Bor. Zaječar kao nosio celog tog programa naravno ima najviše ekipe. Svake godine se dodaju po jedna ekipa iz Zaječara i što je veoma pozitivno za Zaječar i za budućnost zaječarskog futbola je da sve više i više dece igraju futbol. I naravno, svake godine se faktički otvara po jedan fudbalski klub za te mališane. Još uvek to nije regulisano za starije, ali je dobro i pozitivno zato što se deca sve više i više okreću u sportu, u ovom slučaju fudbalu. Mogla sam da primetim da ovdje igraju uporedo i devojčice, naravno u sastavu određenog kluba. Pa ceo taj pravac Fudbalskog saveza Srbije da se što više aktiviraju devojčice u fudbalu, tako da se dešava po većim gradovima, da već ima dosta fudbalskih ekipa, ženskih fudbalskih ekipa i u stvari to je neki cilj i pravac Fudbalskog saveza da što više devojčica uključe u fudbalsku igru. Po 6, odnosno 5 ekipa nadmetalo se tokom prvog dana takmičenja u posljednjem prvom i drugom kolu, a u kojima su dečaci i devojčice rođeni 2007. odnosno 2009. godine, dok će drugog, ujedno i posljednjeg dana nadmetanja, svoje fudbalsko umeće prezentovati učesnici rođeni 2008. i 2010. godine. We'll be right back.
Portal Zaječar, generalni uvoznik i distributer kotlova Defro, najveći proizvođač kotlova u Poljskoj, kao i jedan od najvećih i najsavremenijih proizvođača kotlova u Evropi. Pod stalnom je kontrolom nemačke institucije za nadzor proizvodnje i izvoz iz zemalja Evropske unije. Na srpskom tržištu nastupa sa najnovijim automatskim kotlovima za centralno grejanje. Automatsko loženje i kontrola sagorevanja je sa ugljem prečnika do 25 mm, peletom, košticama ili ovsom. Ručno loženje i automatska kontrola sagorevanja namenjena je za ugalj veći od 25 mm i drvo. Defro kotlovi su opremljeni kontrolnom tablom najnovije generacije sa procesorskom kontrolom sagorevanja i rada celog sistema grejanja. Uz ugradnju dopunskih modula moguća je kontrola kotla iz druge prostorije putem mobilnog telefona ili interneta. Generalni uvoznik i distributer kotlova Defro, portal DO Zaječar, 019 42 42 44. I na samom kraju ove informativne emisije sledi i prognoza vremena. Poslednjeg ovonedeljnog dana vikenda, oblačno sa kišom, pljuskovima i grmljavinom, biće na severozapadu Evrope, na zapadu Skandinavije, na severozapadu Turske, na jugu Apeninskog i Balkanskog poluostrva i na jugu Mediterana. U ostalim predelima biće sunčano. Najhladniji glavni evropski grad biće Moskva sa 6, najtopliji Lisabon sa 29 stepeni. Na Balkanskom poluostrvu ove nedelje, nakon vedrog i veoma hladnog jutra, tokom dana sunčano i prohladno. Na jugu i jugoistoku će biti oblačno sa kišom, pljuskovima i grmljavinom, a obilnije padavine najavljuju se u oblasti evropskog dela Turske. Najviša temperatura od 14 do 22 u oblasti Jadrana do 24 iznad nule. U Srbiji 1. oktobra jutro će biti vedro i veoma hladno, ponegdje sa slabim prizemnim mrazom, tokom dana sunčano i prohladno. Duvaće slab do umeren istočni i jugoistočni veter, u Košarskom području povremeno je jak, a na jugu Banata sa olujnim udarima i preko 70 km na sat. Minimalna temperatura od 3 do 7, najviša dnevna od 16 do 20. U istočnom delu Srbije, 1. oktobarsko prepodne će biti umereno oblačno, popodne pretežno sunčano. Duvaće slab južni veter, minimalna temperatura 7, najviša dnevna 18 stepeni. Narednih dana sunčano, a tokom popodneva i više temperature. Pratili ste Infoblog. Hvala na pažnji. Budite i dalje uz nas.